Funkciju predsjednika opštine Stara Pazova i u narednom četvorogodišnjem mandatu obavljaće Đorđe Radinović iz Belegiša, koji je na izborima 2. juna bio na listi Aleksandar Vučić Pazova sutra. On je prvi čovjek u istoriji opštine koji je za predsjednika izabran po četvrti put. To je velika čast, ali i velika odgovornost. Osvrnuši se na urađeno u prethodnom periodu, izrazio je nadu da dolaze još bolja vremena. Kako sam uvek govorio, ono što smo mi radili, mukotrpan posao ovih 10 godina, to je stvaranje uslova, obezbeđivanje budžeta lokalne samouprave od opštine Stara Pazova da može da funkcioniše u punom kapacitetu. To je ono što je bilo najvažnije u ovom periodu, to je u stvari jeste da sa budžeta od 1.700.000.000, gdje nije bilo dovoljno za redovne obaveze funkcionisanja lokalne samouprave, gdje se je opština kreditno zaduživala i onog momenta do 2017. 18. godine bila kreditno prezadužena ili u nekom periodu maksimalno zadužena, da je danas kreditno nezadužena i da zaista ima budžet. Očekujemo ove godine, pošto je prošle godine ostvaren preko 4 milijarde, ove godine će biti blizu 4,5 milijarde. To su one razlike na koje sam ponosan. Razlog svega toga naravno su privreda koja je razvijena i po čemu je Pazova zaista dostigla i najprepoznatljivija u Srbiji, i zaista to je grana i to je ono što je najveći uspjeh. Također većinom glasova odbornika za predsjednicu Skupštine opštine izabrana je Nataša Eror, koja je ovu funkciju obavljala i u prethodne 4 godine. Čast mi je što ću moći i u ovom mandatu, nadam se, uspešno uz vašu pomoć da vodim sednice koje će se održavati u ovoj sali. Zahvaljujem se svima i koji su glasali za i onima koji su glasali protiv, zato što ti glasovi koji su protiv meni će dati dodatni motiv da radim mnogo bolje, ali se nadam da ćemo ostvariti profesionalnu saradnju, da će u Skupštini biti nekih konkretnih i konstruktivnih predloga. Konstitutivnom sednicom je do izbora predsjednika predsjedavao najstariji odbornik, dr. Mišo Filip, sa najmlađom odbornicom u ovom sazivu, Jovanom Ranitović. Prva tačka dnevnog reda bio je izbor članova verifikacijonog odbora, zatim razmatranje njihovog izveštaja i potvrđivanje mandata za 53 novo izabrana odbornika. Prisutnih 52 su nakon toga položili zakletvu. Ljubuška Lakatoš i Svetlana Kučerka su odmah podnele ostavku na odbornički mandat. Za zamjenika predsjednika opštine izabran je Vladimir Jovanović, a za zamjenicu predsjednice lokalnog parlamenta Nikola Brdar-Vorkapić. Vesna Jovanović će i u narednom mandatu obavljati funkciju sekretara Skupštine opštine, a za njenog zamjenika postavljena je Tatjana Graovac-Kristić. Formirane su i 3 odborničke grupe: Aleksandar Vučić Pazova sutra, Srce, Novi DSS, ZLF, Izbor za našu opštinu i Mi, Snaga naroda Pazova. Također je izabrana mandatno-administrativna komisija. Atmosfera na Skupštini je bila poprilično dinamična, gde su pojedini odbornici opozicionih partija konstantno ulagali primedbe i pozivali se na povrede poslovnika.